desno Boga Otca sve mogućega. Od ono će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, očinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti upanje. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vasa, i u vijeke vijekova. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin
Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i na sad, i u vijeku vjekova. Amen. O Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako je sada i vasta i uvijek i vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesi, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naših, i ne uvedi nas u zarad, nego izbavi nas. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti
žena, ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna,
da Zaharija s obitelji prikazuje ovu svetu misu za pokojnog muža Slavka, za Vanu, roditelje Zahariju i Ivančić i sve pokojne iz obitelji. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, slavimo 27. nedelju kroz godinu, pa da bismo je dostojno proslavili, priznamo svoje slabosti i grijehe i zamolimo Gospodina za oproštenje. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete vas zaštitu, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Bolji si nego što zaslužujemo i želimo. Budi nam milosrdan, otpusti grijehe koji se savjest plaši, a daruj i ono što ne umijemo moliti. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Zapjevat ću svojemu dragome pjesmu svog ljubljenog, njegovu vinogradu.
Moje dragi imao vinograd na bržuljku rodnome. Okopa ga, iskrči kamenje, posadi ga lozom plemenitom. Posred njega kulu on podiže i unj tijesak metnu. Nadaše se da će uroditi grožđem, a on izrodi vinjagu. Sad žitelji jeruzalemski i ljudi judejci, presudite između mene i žitelji i vinograda mojega. Što još mogu učiniti za svoj vinograd, pa da nisam učinio? Nadah se da će uroditi grožđem, zašto vinjagu izrodi? No sad ću vam reći što ću učiniti od svog vinograda. Plod ću mu soriti da ga opustoše, zidinu razvaliti da ga izgaze. U pustoš ću ga obratiti, ni obrezana, ni okopana. Neku drač i trnje sav zaraste, zabranit ću oblacima da dažde nad njime. Vinograd gospodina nad vojskama, dom je Izraelo. Izabrani nasad, njegovi ljudi, Judejci. Nadao se pravdi, a eto nepravde. Nadao se pravičnosti, a eto vapaja. Riječ gospodnja. Vinograd gospodnji, dom je Izraelo. Vinograd gospodnji, dom je Izraelo. Ti prenese čokot iz Egipta, pogane istjera, a njega zasadi. Mladice svoje ispruži do mora i svoje ogranke do rijeke. Zašto si mu srušio ogradu da ga beru svi što putem prolaze, da ga pustoši vepari šume, da ga pasu poljske zvijeri? Vrati se, Bože, nad vojskama, pogledaj s neba i vidi. Obiđi ovaj vinograd, zakrili nasad desnice svoje, sina kog zase odgoji. Nećemo se više odmetnuti od tebe. Poživi nas, a mi ćemo zazivati ime tvoje. Gospodine, Bože nad vojskama, obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Filipljanima. Braćo, ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očujte svoje molbe Bogu. I mir Božji, koji je iznad svakog razuma, čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. U ostalom, braćo, što je god istinito, što god časno, što god pravedno, što god čisto, što god ljubazno, što god hvale vrijedno, je li što krepost, je li što pohvala, to nek vam je u srcu. Što ste naučili i primili i čuli i vidjeli na meni, to činite. I Bog mira bit će s vama. Riječ gospodnja. Izabrah iz svijeta da idete i rod donosite i rod vaš da ostane, govori gospodin. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama narodnim. Drugu prispodobu čujte. Bijaše neki domaćin koji posadi vinograd, ogradi ga ogradom, iskopa u njoj tijesak i podiže kulu, pa ga iznajmi vinogradarima i otputova. Kad se približilo vrijeme plodova, posla svoje sluge vinogradarima da uzmu njegov urod. A vinogradari pograbe njegove sluge, pa jednoga istukoše, drugog ubiše, a treće kamenovaše. I opet posla druge sluge, više njih nego prije, ali oni s njima postupiše jednako. Na posljedku posla k njima sina svoga misleći, poštovat će mog sina. Ali kad vinogradari ugledaju sina, rekoše među sobom, ovo je baštinik, hajde da ga ubijemo i imat ćemo baštinu njegovu. I pograbe ga, izbace iz vinograda i ubiju. Kada dakle dođe gospodar vinograda, što će učiniti s tim vinogradarima? Kažu mu, opake će nemilo pogubiti, a vinogradi znajmiti drugim vinogradarima, što će mu davati urod u svoje vrijeme. Kaže im Isus, zar nikada niste čitali u pismima, kamen što ga odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kako čudo u očima našim. Zato će se, kaže vam, oduzeti od vas kraljevstvo Božje i daće se narodu koji donosi njegove plodove. Riječ Gospodnja. Slava te, Hriste. Draga braćo i sestre, slika vinograda nije bila strana izraelskom narodu, jer smo evo čuli i u prvom čitanju proroka Izaiju, koji upravo evo govori i uspoređuje vinograd s narodom Božjim, ali vinograd koji umjesto da je rodio grožđem, kasnije vinom, kaže izrodio je vinjagu. Isus opet koristi evo tu prispodobu, sliku vinograda, da bi svojim slušateljima ili konkretnije evo glavarima svećeničkim i starješinama naroda isto tako evo rekao da im ne valja posao. Isus se obraća dakle vinogradarima, iako se evo često znalo i u Starom Zavjetu govoriti da je izraelski narod evo tvrde šije, da je neposlušan Bogu, da je prevrtljiv, da se vrlo lako okrene od Gospodina. Evo Isus, evo možemo reći, krivicu svaljuje na one koji su evo imali ulogu tumačenja zakona, koji su imali ulogu da vode narod prema Božjim zakonima. Ali evo ono što su oni učinili je da su od sebe napravili tu jednu religijsku elitu, koji su bili gotovo kao nedodirljivi, koji su sve evo druge gledali s visoka, kako im je ono Isus evo i znao reći, sami ne ulaze u to kraljevstvo Božje, a isto tako niti drugima ne daju da uđu. Pa evo Isus dakle govori njima poruku da će se oduzeti od njih kraljevstvo nebesko, da će se dati onima koji će donositi ploda. Iako evo dakle ova prispodoba vrlo konkretna, ne treba niti nekog dodatnog tumačenja, bila je to prispodoba za ono vrijeme, onim konkretnim ljudima kojima se Isus obraća, ali vidimo evo da smo i mi nekako uključeni u ovu prispodobu. Dakle, mi smo taj narod kojim je dano kraljevstvo Božje, jer do onda je bilo, dakle, ako si Izraelac, ako si dio izabranog naroda, već samim evo rođenjem postao si Božji izabranik. Ali evo Isus mijenja tu paradigmu, Isus to mijenja i govori, evo dakle, baštinik nebeskoga kraljevstva postaje se ne samo evo nekim rođenjem, ne samo ovoga po tome kojega si porijekla, nego se postaje evo kada čovjek u slobodi
osobnim odabirom odabere put Isusa Krista, želići njegovim stopama i želi donositi plodove kraljevstva nebeskoga. Pa onda evo konkretno ova prispodoba i ovo evanđelje koje smo čuli nama govori i potiče nas da se preispitujemo, donosimo li uistinu evo plodove kraljevstva Božjega, ili pak evo ova kritika upućena je nama, da će se i nama oduzeti kraljevstvo Božje, da će se dati onima evo koji uistinu donose plodove. Dakle, to je evo opomena ne samo glavarima svećeničkim, starješinama narodnim tamo prije 2000 godina u Izraelu, nego evo i nama danas, da preispitujemo svoje savjesti, da i preispitujemo svoj život, odimo li putem Isusa Krista i uistinu vide li se naši plodovi u našemu životu. Može li uistinu evo netko ko me ne poznaje reći i prepoznati moje plodove i reći ovaj jest kršćanin, ovaj čovjek jest onaj koji hodi stopama Isusa Krista, ili pak smo nekako pritajeni u svom kršćanstvu ili smo nekako više kao neki promatrači u tom nebeskom kraljevstvu, više nego li evo aktivni članovi, oni koji žele evo to kraljevstvo Božje širiti ovim svijetom, koji uistinu evo žele biti dobri vinogradari, koji žele da se skupi taj urod u nebeskom kraljevstvu, u tom Božjem vinogradu, i da se evo onda na taj način suobličavamo Kristu, da na taj način izvršujemo svoju ulogu i zadaću kršćanina. Jer uistinu evo kada pogledamo možda evo i crkvu i nas kršćane, da se često evo pretvaramo u neke pasivne članove crkve, gdje smo više velim kao neki promatrači zavaljeni u svoje udobne fotelje. Ako mi je dobro, neću se miješati, neću previše, kako se ono kaže, mutiti vodu, nego ću evo iz prikrajka, evo bitno da je meni dobro, promatrati svijet i onda evo reći, a jadan ona, jadan ovaj, ili pak evo, ma ja ću evo samo lijepo moliti za nekoga i to je to. Ali evo pozvani smo, dakle, kao kršćani, da često zasučemo rukave, da se hvatamo u koštac, evo i s neprilikama i nepravdama ovoga svijeta, jer smo kao kršćani pozvani navješćivati evanđelje. I uistinu evo kada gledamo kako je svijet, duh ovoga svijeta nastrojen prema kršćanima, da kada god evo nešto javno kažemo, gdje branimo kršćanske vrednote, da uvijek evo padamo pod taj rizik da ćemo biti i smijavani, popljuvani, pa i proganjani, ili da nam se dogodi neka nesreća. Dakle, kršćanstvo i kršćanske vrednote nisu popularne u ovom današnjem svijetu i društvu, ali smo evo pozvani ne se sramiti svoje vjere, ne biti evo pasivni i u ovome svijetu, nego evo i molitvama, ali i dakle i tom nekom aktivnošću da znamo da smo kršćani, ali da smo evo pozvani kršćanstvo i kraljevstvo Božje širiti po ovome svijetu. Pa u tome evo neka nam i pomogne i ova sveta Eukaristija, gdje se hranimo Kristovim tijelom, gdje se hranimo njegovom riječju, da nas evo to ojača, da nam napuni baterije, kako bismo evo i ovaj tjedan koji je pred nama, gdje god se nalazili, u obitelji, na radnom mjestu, među svojim prijateljima ili među strancima, da možemo biti kao kršćani prepoznatljivi, kao svjetionici u ovome svijetu, kao oni koji će donositi plodove toga Božjega vinograda. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Jedino rođeno
pravoga Boga od pravoga Boga, rođena ne stvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amin. Kao narod Božji, u Isusu Kristu sakupljeni i Duhom Svetim ujedinjeni, uputimo svoje molitve nebeskome Ocu. Gospodine, pomozi svojoj crkvi biti istinska zajednica ljubavi i dobrote, otvorena svim ljudima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče, blagoslovi naše pastire i daj im duha mudrosti da prepoznaju ono što je bolje i savršenije, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, prosvjetli sve kojima je povjerena briga za opće dobro, da budu graditelji svijeta mira, pravde, istine i solidarnosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, učini da Židovi, sinovi Tvoga prvog saveza, i danas pridonose boljem razumijevanju i međusobnom poštovanju među svim ljudima svijeta, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče, potakni sve pripadnike svjetskih religija na otkrivanje i promicanje zajedničkih ljudskih vrijednota, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, otkri iznova ovoj svojoj zajednici blago euharistijskoga svjetla i snagu na njezin svakodnevni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, primi u svoje kraljevstvo svu našu braću i sestre s kojima nas je vezala ista vjera, nada i ljubav, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, ti si nam dao novi život u Isusu Kristu i s njime nebrojena i neprocijenjiva dobra. Vodi nas Duhom Svetim, dovršavaj u nama i po nama djelo koje si započeo u svijetu, kako bismo jednom prispjeli vječnom zajedništvu s tobom, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Jedno smo tijelo, zajedno plakuje.
Dozvolite, braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospode, žrtvu iz svoje ruku, na hvalu i slavu svoje imena i na korisna načina Gospodine, primi žrtvu koju si ustanovio, otkupi nas i posveti otajstvima, što i dužnim poštovanjem slavimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s drugom tvojem. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče svemogući vječni Bože. Ti si u svojoj dobroti čovjeka sazdao, te ga pravedno osuđeno u svom milosrđu spasio, po Kristu našem Gospodinu. Istoga s anđelima i arkanđelima, s pjestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Bože sveci, aleluja, slavimo te, aleluja, Bože sveci, aleluja, slavimo te, aleluja, blagoslovljen, aleluja, budi uvijek, aleluja, blagoslovljen, aleluja, budi uvijek, aleluja, hosana tebi, aleluja, dođi sada, aleluja, hosana tebi, aleluja, dođi sada, aleluja. Uistinu sveci Gospodine izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje su me, Gospodine, namješano, Tvoje ruce suče slavno, Tvoje slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom,
s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kakva je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Božijeg je onoga koje oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na Gospu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit ćeš me. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući Bože, daj da se opojeni i nahranjeni ovim tajstvima preobrazimo u ono što smo primili. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Izvolite sjesti, poslušajte obavijesti. Preminuli su Zorko Franotović, sprovočiti u srijedu 9:30 krunica u 10 sati misa, i Paula Hrčević, još se ne zna kada će biti sprovod, pa naše pokojnike preporučamo Bože milosrđu obiteljima i izražavam sućut. U mjesecu smo listopadu, koji je posvećen blaženoj djevici Mariji, pola sata prije večernji sveti misa, moli se krunica i pjevaju litanije. Pa dođite. Zahvaljujemo Zvoni Ušljebrka za nabavu i postavljanje bojlera i Anti Krstičeviću za vodoinstalaterske radove u centru. 22. listopada u 12:30 u naselju kardinala Stepinca je godišnji opći sabor, svi ste pozvani. Iduće nedelje je zahvalni ručak za sve volontere i suradnike naše crkve i zajednice, pa evo pozivamo sve vas koji ste uključeni u radne grupe i liturgijske grupe, ministranti, čitači, pjevači, sakupljači milostinje, odbori vijeća i svi koji evo rade oko crkve, svi ste pozvani sa svojim obiteljima na zahvalni ručak nakon svete mise u 10:30 sati. Pozivamo sve mlade koji se žele pridružiti zboru, neka dođu na probe koje se redovito ponedjeljkom u 6:30 na večer. I evo, braćo i sestre, sutra se opraštamo od zajednice, pa evo, koji ćete doći sutra, još ćemo se onda vidjeti sutra, koji ne možete, evo, želim vas sve pozdraviti i evo, zahvaliti na ovih 8 godina zajedničkog, evo, i rasta u vjeri. Hvala i na svim molitvama, lijepim riječima, hvala na podršci, neka vas, evo, sve Bog čuva. Za sada, evo, sam namješten u Viroviticu, pa ako vas je put tamo nanese, slobodno, evo, navratite. I neka vas, evo, sve i čuva i prati Boži blagoslov i zagovor našega zaštitnika, svetoga Nikole Tavelića. A sutra, evo, koji dođete, dakle, nakon svete mise, u 10:30, bit će mala oproštajka, evo, bit će ručak, pa svi ste pozvani. A sada izvolite ustati i izmolit ćemo molitu za duhovna zvanja. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao, žetva je velika, a radnika malo. Molite dakle, gospodara žetve, da radnike pošalje u žetvu svoju. Mi se odazivamo tvome pozivu i molimo te, daj našoj crkvi dovoljan broj svetih svećenika, redovnika i redovnica. Probudi, Gospodine, u našim obiteljima nesebičnu ljubav za životom, da naši roditelji s radošću imaju djecu koja će biti spremna staviti se u službu crkvi i narodu. Pomozi našim mladima da shvate veličinu tvoje ljubavi, te hrabro prihvate svećeničko ili redovničko zvanje koje im ti nudiš. Mario, Majko Crkve, u velikoj potrebi duhovnih zvanja, zagovaraj nas kod svog Sina Isusa Hrista, našeg velikog svećenika. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.